U gradu Jastrebarskom potpisana je deklaracija o dobroj energiji koju promiče Zelena energetska zadruga na svojoj turneji po gradovima diljem Hrvatske. Što to znači i kako će se Jastrebarsko uključiti u promicanje obnovljivih izvora energije, doznajte u nastavku. Grad Jastrebarsko je šesti grad po redu u kojem je Zelena energetska zadruga predstavila mogućnosti za ulaganje i korištenje solarnih panela na kućama građana. Tom prigodom s gradovima potpisuju deklaraciju o dobroj energiji. Potpis ove deklaracije nije obvezujuć, međutim on je iskaz namjere grada zapravo da uđemo i dublje u nešto u čem već jesmo od 2010. godine. To je ta odrednica prema održivosti, zelenom, obnovljivim izvorima energije, smanjenjem ispušnih plinova. Znači to je nešto što kad gledate na globalnoj razini je jako velik problem i koji se zapravo, ako želimo biti iskreni, želi riješiti globalno, mora krenuti od ozdo, znači od najnižih razina, od jednog sela, grada, općine i tako. A naravno onda sve države to trebaju poduprijeti. Naša država, nažalost, ja bih rekao, nedovoljno potiče stanovništvo da se odluči za takve korake. Ulaganje u obnovljive izvore, u zelena rješenja je zapravo skuplje nego što je to neka uobičajena praksa nekih drugih sustava građenja i ono kako smo navikli od nekad. I zapravo nastojat ćemo mi kao lokalna zajednica, kao grad, svojim sugrađanima pomoći određenim poticajnim mjerama, subvencijama, oslobođenjima od nekih davanja, da takve investicije im se učine isplativije i da im budu, ne da samo da se učine, i da zapravo budu na neki način rezultat tih lokalnih politika. Evo, Zelena energetska zadruga nije neka imaginarna priča, to je jedna grupa ljudi koja je u Hrvatskoj već postigla određene rezultate i zato smo se odlučili na suradnju sa njima. Grad Jastrebarsko prilikom obnavljanja gradskih objekata razmišlja zeleno, kaže nam gradonačelnik Novosel. Mi smo jedan od novih objekata koji smo gradili, to je objekt dječjeg vrtića u Desincu, pripremili, znači, projektno i izvedbeno taj objekt za ugradnju solarnih panela, ali ono o čem sam pričao, zapravo ne postoji ni jedna mjera, natječaj ili, da ne kažem, neka prilika da je grad to mogao negdje sfinancirati. I to je ono što je loše u ovoj državi. To bi trebali mijenjati i odozgo i odozdo. Evo, na ovaj način mi pokušavamo iz baze odozdo neke trendove okrenuti i pokušati motivirati građane da grade zeleno. Zanimanje za obnovljive izvore energije građani su već pokazali. Izraziti veliki odaziv, što nam je jako onako daje nama vjetar u leđa, da samo nastavimo sa tim i dalje. Ono što građani najviše muči zapravo što nemaju, ne znaju koga da pitaju, ne znaju sve koji su koraci potrebni da dođu do svojih elektrana, i to je ono zapravo što njima mi pomažemo, da ih informiramo šta je sve potrebno da bi oni imali vlasticu svoju sunčanu elektranu. Tako da građani dođu do štanda našega, pitaju pitanja, mi im podijelimo naše informativne materijale i onda ih pozivamo da se uključe u naš solarni klub. Mi smo organizirali solarni klub kako bi građani u solarnom klubu saznali sve potrebne informacije. Svi oni koji nisu u mogućnosti doći do štanda mogu se informirati preko web stranice Zelene energetske zadruge te na društvenim mrežama.